Dobro je da se organizacije civilnog društva uključuju u ovakve projekte iz više razloga. Pored nas koji smo dosta aktivni kao lokalna samouprava i naše institucije, dobro je da i civilne organizacije stvaraju partnerstva. Ta partnerstva mogu da se iskoriste i u nekim našim budućim projektima, a sa druge strane stvaraju se i bolje reference za ovaj region u procesu iskorišćavanja novca i u procesu broja projekata koji se ovdje sprovode. Tako da u svakom slučaju mi podržavamo sve organizacije civilnog društva koji mogu da dođu do nekih projekata i prihoda i od drugih izvora finansiranja, ne samo od finansiranja opštine Pirot, to je nama i cilj, da kroz naše fondove koje sprovodimo od 2007. godine pozovemo da svoje ideje organizacije civilnog društva sprovodi na teritoriji opštine Pirot, ali i da kroz naše konkurse vežbaju eventualno za upravo ovakve konkurse preko granične saradnje koje finansira Evropska unija za ostvarivanje možda nekih većih projekata, jer u Evropskoj uniji ima dosta više para nego u lokalnom budžetu. To je u svakom slučaju dobra ideja, vidjet ćemo kako će se živjeti i šta će sa druge strane, sa strane Bugarske koje će sve uključiti. Ja to doživljavam možda kao forum za razmenu potencijalnih ideja i stvaranje novih partnerstava da bi zajednički konkurisali na nekim budućim projektima. Nas očekuju fondovi koji će biti odobreni za infrastrukturu. Mi se za te fondove spremamo jer mnoge infrastrukturalne projekte možemo da rešimo uz pomoć novca iz Evropske unije.